Kratka konferencija za novinare možda se i ne bi dogodila da je ministar turizma Darko Lorencin na jučerašnju prezentaciju u Bol pozvao župana Zlatka Ževrnju i direktora turističke zajednice Joška Stelu, ali nije, pa je uslijedila reakcija. Jednostavno je nejasno i neprihvatljivo da ministar turizma ne poziva, znači, direktora turističkog ureda, da ne poziva nikoga od čelnika ove županije, da ističe rezultate ove naše županije na jedan način što bi narod rekao onako mudro, kiti se s tuđim perjem. Čime se to ministar okitio? Splitsko-dalmatinska županija ima najveći porast dolazaka i noćenja, a time i prihoda u odnosu na druge jadranske županije. Županija u oglašavanje, sudjelovanje na sajmovima, financiranje kulturnih i drugih manifestacija ulaže više od 10 milijuna kuna godišnje. I da drugi naši uredi, Ured za gospodarstvo koji također kroz kreditne linije sufinancira, znači, ovaj turistički sektor, isto tako sufinanciramo, znači, izgradnju bazena, uređenje, znači, etno-eko sela i tako dalje. Turistička sezona ne može niko prisvojiti, to je rad svih turističkih djelatnika, svih turističkih zajednica. Nećemo osporavati ni rad ministarstva, ni nikoga, ali niko ne može reći da je to samo njihova zasluga. Ako ni zbog čega drugoga, ministar je, rečeno je, čelnike županijske turističke zajednice mogao pozvati po službenoj dužnosti, ali nije ni to. Dakle, glasnogovornica stala se ispričavati da su zaboravili, da se dogodilo, došlo je do greške. Zabuna ili ne, ministar je učinio pogrešku koracima. Kao da je ušao u nečiju kuću pa izbacio domaćina i onda se hvalio njegovim uspjesima.